Visok postotak nevažećih listića na izborima u Nikšiću za analitičara Zlatka Vujovića dokaz je da birači u Crnoj Gori strahuju da iskažu svoju izbornu volju. Meni je to na neki način znak da postoji jasan strah kod jednog broja građana Crne Gore koji su njihova motivacija očigledno da izađu na izbore nije bila da glasaju za jednu od svojih političkih opcija. Poslali su poruku onima koji očekuju od njih da izađu da su izašli, ali su bili na neki način, možemo reći, dosljedni sebi i glasali su makar poništavanjem tog glasačkog listića u skladu sa nekim svojim ličnim mišljenjem. Slično viđenje ima i urednik dnevnog lista Dana Nikola Marković, koji smatra da izborna izlaznost od 45% dovela u pitanje i legitimitet izbora. Ja ću vas podsjetiti na predizbornu kampanju u Nikšiću, gdje je predsjednik DPS-a Đukanović, premijer, stalno govorio ko ne izađe na izbore u Nikšiću, taj je izdajnik, taj je protiv države, taj nije patriota. Evo on sad ima problem da u njegovom rodnom Nikšiću ima 60% ljudi koji nisu podržali njegovu politiku. Imate veliki broj ljudi koji rade u državnoj službi, u policiji, u ministarstvima, oni ili njihova djeca. Oni su morali da izađu na izbore od straha da ne bi ostali bez posla. Jer upravo je ta poruka Đukanovića bila tiha, da kažem, prijetnja tim ljudima. U poređenju sa prošlogodišnjim parlamentarnim izborima, na kojima je također nastupila samostalno, Demokratska partija socijalista na izborima u Nikšiću osvojila je 245 glasova manje. Kad govorimo o DPS-u, mislim da oni su imali dva cilja tokom ovog izbornog procesa, a to je da na neki način ojačaju legitimitet ovih izbora time što bi izveli na birališta više od 50% upisanih birača, tome nisu uspjeli i imali su također cilj da pokažu da su ostvarili bolji rezultat u odnosu na prethodne parlamentarne izbore. Nisu ni tome uspjeli, iako je ovaj rezultat veoma blizu onoga što je ostvareno 2016. godine. Nakon svega postavlja se pitanje ko je pobjednik jučerašnjih izbora u Nikšiću. Mislim da je najveći gubitnik vladajuća partija, DPS. U ostalom, to se moglo i najbolje vidjeti po atmosferi u njihovom štabu sinoć, koja nije bila nimalo vesela. Opozicija imala realnu šansu, poklonila je tu laku pobjedu DPS-u i kratkoročno gledano DPS ima dosta razloga da slavi. Međutim, srednjoročno gledano napravljena je šteta. Iz prostog razloga što smo mi otišli mnogo dublje u političku krizu. A za izlazak iz krize neophodna je reforma institucija zaduženih za sprovođenje izbornih procesa, kaže Vujović. Državne izborne komisije koja bi bila depolitizowana i profesionalizowana, zatim depolitizacija agencije za sprečavanje korupcije koja je potpuno pod kontrolom vladajućih struktura i nakon toga dodatno stvaranje uslova da bi se održali izbori na svim nivoima u Crnoj Gori. Onaj ko treba da napravi prvi korak da bi do uopšte dijaloga došla, jeste vlast, zato što je ona i proizvela ovu krizu. Vujović smatra da bi dogovor oko održavanja vanrednih lokalnih i parlamentarnih izbora bio moguć nakon odlučivanja o članstvu Crne Gore u NATO. Ocjenjuje da bi idealno vrijeme za vanredne izbore bio termin predsjedničkih izbora.